Danas navesti dva citata, od toga jedan malo duži koji opisuje kakva treba biti žena, jedan malo kraći koji se odnosi na muškarce. Ne znam što je smiješno. Ali zapravo ćete vidjeti da, i to je obično normalna reakcija, kad se govori o ženama, onda su muškarci, aha, čuješ ti, tebi se ima više za reći. Ali vidjet ćete u suštini da ono što je kraće je zapravo puno važnije. Je li Zlatko izabrao dobru ženu? Vidjet ćemo iz kratkog opisa kakva je to dobra žena, kakva bi trebala biti. Kaže citat: dobra žena nije ona koja ti svakog dana kaže volim te, a da te nikada ne pogleda kada šutiš. Dobra žena nije ona koja zna najljepše riječi, već ona koja zna tvoju tišinu. Dobra je žena ona koja primijeti da nisi dobro i prije nego to kažeš. Ona je ta koja pita kako si i stvarno sačeka odgovor. Dobra žena je ona koja pamti sitnice, kakvu kavu piješ, kakvu boju voliš, što te nervira, čega se bojiš, što te čini mirnim, što te čini sretnim. Dobra žena ne voli samo kada je lako i kad sve ide glatko, niz crtu. Ona ostaje tu kad je teško. Dobra žena ostaje uvijek uz svoga muškarca kada se vode životne borbe. Dobra je žena uvijek tu kada se i nema vremena, kada se šuti, kada se sumnja. Dobra žena ne odlazi na prvu prepreku, nego tada, kada se dogode takve stvari, ona još jače drži tvoju ruku. Dobra žena ne traži savršenog muškarca, a ona traži svoga muškarca. I kad ga nađe, čuva ga, poštuje, gura naprijed i stoji iza njega. Stoji iza svoga muškarca kad svi odu, jer ljubav nisu riječi, nego djela, briga. Ljubav je kada nekome tvoje kako si je važnije od 1000 volim te. Je li Marija dobra žena? Ja vjerujem da to Zlatko itekako osjeti u svome životu i da njezina podrška nikada neće izostati. Sad, puno smo rekli o dobroj ženi, a što je s muškarcem? Ima jedan citat koji nas kao muški rod itekako dobro ocrtava, a da bi se nekoga, braće i sestre, moglo jasno ocrtati ili opisati, valja ga promotriti kroz ono što on radi, kako voli. A taj citat počinje naslovom, ili možemo reći da se tako i naziva, to je poštuj ženu. Što znači poštivati ženu? Poštuj ženu jer majka te voli jer si njezino dijete. Otac isto tako. Tvoja te braća i sestra vole zato što si dio njihove obitelji. Ali zašto treba poštovati svoju ženu? Zato što te njeno srce izabralo. Većina naših ljudskih odnosa, braća i sestre, splet je nekih životnih okolnosti. Rodiš se u jednoj obitelji, ne možeš birati u kojoj ćeš se obitelji roditi. I tu obitelj koju imaš naučiš voljeti kroz život. Možda nikada ne zavoliš potpuno, možda mnogi od nas baš u vlastitim obiteljima pamte najranjenije odnose. Ali to je tvoja obitelj. Ne možeš je se odreći, ne možeš je i nisi je izabrao. Ali ženu se poštuje jer te njeno srce izabralo. Ljubav je dar. Ljubav ne možeš kupiti. Ljubav nije obveza. I zato, dragi Zlatko, ako ćeš dobro procijeniti sebe u odnosu na svoju ženu, onda shvati jednu stvar. Njeno te je srce izabralo, ona je tu ne zato što mora biti, nego zato što želi biti. I to mijenja jako puno toga u životu. Kad muškarci kažu svojim ženama
ti to moraš. Žena ima samo jedan odgovor. Ja to želim ili ne želim. I zato pokušaj dobro zapamtiti, dragi Zlatko, ova žena koja stoji pored tebe je mogla birati bilo koga, ali izabrala tebe. I sve ono što sam rekao za ženu, bez obzira koliko opsežno bilo kakva ona to mora biti, tvoj odnos prema njoj označit će i njezin prema tebi. Onoliko koliko se budete poštovali i onoliko koliko budete cijenili jedno drugom, onoliko koliko budete stajali jedno uz drugo, kad nikoga od nas ne bude, toliko će dugo trajati vaša ljubav, toliko će dugo trajati vaša obitelj, toliko će dugo trajati vaš život u skladu i u savršenstvu. Možda ste na temelju mnogih videa ili drugih objava očekivali da će župnik danas nešto lijepoga ili pametnoga reći, ali ovo je život. I možda ste očekivali, možda su i kamermani bili spremni da ja nešto zapjevam, ali to se danas neće dogoditi. Ljubav i život su pjesma koju ćete vi pisati sami, jedno za drugo. I pjevati melodije koje možda svijet oko vas ne poznaje i ne razumije, ali je važno da ih razumije vaše srce. Imaš dobru ženu, poštuj je. Imaš vrijednoga muškarca, čvrsto stani uz njega u svakom danu njegova života. A sada zajedno ustanimo i pristupimo slavlju svete žene.